Izbori su konačno iza nas. Gotovo pola godine nezvanično i 30-ak dana zvanične kampanje stali su jedan jedini izborni dan, u kojem su, sudeći po anketi koju smo uradili tokom dana, Banja Lučani poželjeli samo jedno, da se sve konačno završi. Na pitanje šta očekuju posle ovih izbora i da li ćemo nakon uspostavljanja nove vlasti u našem gradu i Republici Srpskoj živjeti bolje, svako je dao sebi prihvatljiv odgovor. Pa valjda će biti bolje i veće penzije, veće plate. Očekujem sve najbolje. Očekujete li da će se i poslije ovog izbornog ciklusa u Republici Srpskoj živjeti bolje? Da. Bosna i Hercegovina ko Bosna i Hercegovina, sve je isto, ali eto, nadamo se nekoj promjeni. Na mladima svijet ostaje, a i treba se ovo malo promijeniti, da mladi dođu ljudi. Možda iste stranke, ali uglavnom samo da su mlađi ljudi. Što očekujete od izbora? Fer i pošteni izbori, pa ko koga prevari. I političari su nakon glasanja dali, naravno, sebi prihvatljive odgovore. Svi su rekli da žele pobjedu, jer pobogu, zašto na izborima učestvovati ako ne želiš pobijediti? Pa naravno da očekujem pobjedu, da ne bih se kandidovao, da nisam ni očekivao i potpuno sam uvjeren da će ta pobjeda biti. Ja želim svim ljudima u Republici Srpskoj sve dobro. Želim svima, bez obzira za koga glasaju, da ih prati zdravlje i sreće. I želim da njihove porodice dobro žive. Što se tiče izbora, očekujem naravno pobjedu. Života ima i posle izbora. Više puta je tokom predizborne kampanje ponovio banjalučki gradonačelnik Igor Radojičić. Više zbog činjenice da ovo nisu lokalni izbori, a da opet život u lokalnim zajednicama itekako zavisi od dobre saradnje sa republičkim institucijama, prvi čovjek grada je, nakon što je obavio svoju građansku dužnost, mudro poručio da očekuje da se saradnja gradske republičke vlasti nastavi na najvišem nivou. I Banja Luci i Republici Srpskoj treba demokratski izabrana vlast koja će u narednim godinama obezbijediti miran razvoj. Na kraju riječ je o ishodu izbora. U Banja Luci je prema rezultatima Gradske izborne komisije svoju građansku dužnost iskoristilo 59,59% birača. Prema podacima koje je objavila Centralna izborna komisija, Milorad Dodik, kandidat koalicije SNSD, DNS, Socijalistička partija, osvojio je najviše glasova za srpskog člana predsjedništva BiH, a kandidat iste koalicije Željka Cvijanović vodi u izbornoj trci za predsjednika Republike Srpske. Kako će izgledati sastav Republičkog parlamenta i parlamentarne skupštine BiH, bit će poznato u narednih nekoliko dana. O tome više u našim informativno-političkim emisijama. A mi idemo dalje jer život u Banja Luci nakon izbora ide dalje.